Put oslobođenja. Put povjerenja. Potpisan je ugovor o izgradnji pod dionice Buna Počitelj na dionici autoputa Mostar Jug Počitelj na koridoru 5C. Radi se o pod dionici dugoj 7 km, a posao vrijedan 50 milijuna maraka dodijeljen je firmi Hering iz Širokog Brijega. Dok se zahuktava izgradnja koridora 5C, sve je izvjesnija i izgradnja autoputa Sarajevo-Beograd. Jedan je to od najznačajnijih razvojnih projekata na unutrašnjem i regionalnom planu koji bi trebao doprinijeti uvezivanju privrednih zona koje gravitiraju trasi autoputa te daljnoj afirmaciji i unapređenju prekogranične saradnje. Prvashodni cilj ovog današnjeg sastanka, a i onog prethodnog koji je bio u Tuzli, je predstavljanje planskih rješenja u prostornim planovima Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Nakon toga također će se govoriti o privrednim zonama, a meni je drago da je ovo napokon struka počela da priča o planskim rješenjima i koridorima, a svakako moramo biti svjesni da je ovo samo prvi korak, a da će konačno odluke donijeti politika. Naš zadatak je da predstavimo planska rješenja. Sav svoj razvoj po nama Bosna i Hercegovina može samo da bazira na segmentu i na osnovi regionalnog razvoja između zemalja Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Srbije i Hrvatske, a regionalne privredne zone od regionalnog značaja povezive sa, da tako kažem, sa ovim budućim projektom Prstenom Sarajevo, Sarajevo, Beograd, Sarajevo su vrlo važna tema.